إذ تقول للمؤمنين ألن ينفيكم أن يمدكم ربكم Kur'an i Kerim je posljednja Allahova objava koja će kao takva biti za sudnji dana i svevišnji gospodar Dželle Dželaluhu kada je objavio Kur'an, objavio je kur'anski ajet Inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafidhun. Mi smo ga objavili i mi ćemo ga čuvati. Jedan od vidova čuvanja Kur'ana da od bilo kakvih promjena ili umetanja do sataka jeste i čuvanje Kur'ana od onih ljudi kojima je Allah počastio da ga uči na pamet, da ga skrase u svojim srcima i u svojim mozgovima. Ono što je bilo posebno jeste da je Allah poslanik alejhi selam potencirao i posvjetljavao svoje ashabe da uči Kur'an na pamet govoreći da su hafizi Kur'ana odabranici svevišnjeg gospodara Dželle Dželaluhu i njegovi posebni robovi. Allah poslanik alejhi selam također kaže da su hafizi Kur'ana plemići njegovog ummeta. Kao što podučava da kada će se na sudnjem danu reći hafizu Kur'ana bujrom uđu u džennet i tvoje mjesto je na posljednoj stepenici kod tvoga proučenog ajeta. Sve je to bilo simulacija kako za prve generacije, tako i za sve oni koji su kasnije dolazili da se takmiče u tome da uče Kur'an na pamet. Jedan od primjera da ukažemo na značaj učenja Kur'ana na pamet jeste kada dr. Smajlović rahmetullahi alejhi jer nas veliki alim, možda najveći koji smo imali, rekao jednom prilikom da sam bogom hafiz Kur'ana, a da nisam doktor nauka. Tradicija učenja Kur'ana u Bosni i Hercegovini na pamet postoji stotinama godina. U toj tradiciji postoji nekoliko metoda gdje su hafizi Kur'ana učili Kur'an na pamet i način na koji su oni učili Kur'an na pamet. I najdominantnije od tih metoda su učenje Kur'ana redoslijedom kako je i u mushafu, kako su sure poredane, odnosno učenje Kur'ana po krugovima gdje hafizi uče posljednju stranicu Kur'ana na pamet idući od posljednje stranice prema prvoj stranici džuza. Tako kompletirajući jedan džuz, odnosno na taj način kompletirajući cijeli Kur'an na pamet. Ova metoda učenja Kur'ana po krugovima jeste nešto što je karakteristično za područje Bosne i Hercegovine, Bošnjaka, Muslimana. Zbog toga možemo kazati da su Bošnjaci, Muslimani na ovom području ozbiljno shvatili hadise Božijeg poslanika u kojem on govori o blagodatima učenja Kur'ana, kao i to da je Allah Đelešanuhu obećao da će preko ljudi čuvati Kur'an i sačuvati ga onako kakav je objavljen sve do sudnjega dana. Zbog toga je postojala potreba da se sve to provede kroz instituciju. Tako u Bosni i Hercegovini postoji komisija za polaganje hifsa pri Rijasetu islamske zajednice u Bosni i Hercegovini gdje naši najistaknutiji hafizi, naši profesori, naši mudarrisi preslušaju kandidata cijeli Kur'an u najmanjem roku od 15 dana gdje on prouči cijeli Kur'an i na taj način opečati svoju diplomu, odnosno postaje hafiz Kur'ana zvanično. Prije rata su tu u komisiji za hifs bili naši veliki hafizi, velika imena poput hafiza Hadži Mulića, hafiza Rahmetli Traljića, hafiza Trebinca, Silajđića i drugih velikih imena koji su na jedan način očuvali hifs na ovim područjima kroz naše medrese i naše institucije. Ono što je posebno radovo svi nas kada ne u svojoj porodici, svojoj mahali, svojoj okolini, svojoj školi imamo dijete ili nekoga koji je završio hifz Kur'ana. Da bismo to podijelili, tu radost, kao što je jedno prilikom rečeno, kada radost dijelite sa drugima, ona se uvećava, žalost, a ona se smanjuje. A onda, kao što je to običaj kod nas u tradiciji naših bošnjačkih muslimana i muslimana ovoga područja, jeste da svaku radost svoju dijelimo sa drugima, da li to bilo prilikom vjenčanja, da li to bilo prilikom mikrardova,
a onda posebno prilikom havskih dova. Ono koji se sjećaju prije ratnog vremena, bilo je manje hafiza, tako da su hafske dove bile rijetke, ali kada bi bila jedna hafska doba, onda je bila u Begovoj džamiji i džamija bi bila puna. A ono što je praksa tih hafskih dova jeste da onda hafzi koji se nalaze u nekom širim području ili sada i šire ili rodbine, da svaki hafiz prouči po jedan dio Kur'ana, a onda da li to Reis Ulema ili neko koga je on ovlastio podijeli ili udijeli hafizsku diplomu. To je jedan od najznačajnijih momenata sigurno u životu svakoga hafiza i niko tu diplomu ne bi zamijenio ni sa bilo kojom drugom, niti tu radost sa kojom ga je Allah počastio da se svakodnevno druži sa Kur'an i Kerimom i da mi je Kur'an taj koji im osvjetljava njegov svakodnevni i dnevni, ali i kompletan život i koji mu trasira put njegovog hoda na ovome dunjalku. Allah.